Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Ja sam Gordana Kničinin. U Ministarstvu građevinarstva ministarka Zorana Mihajlović održala je sastanak sa predstavnicima američke firme Bechtel, načelnicima okruga i predsjednicima opštine i gradova kroz koje prolazi Moravski koridor. Ovo je bio sastanak pred početak gradnje autoputa koji počinje 15. decembra. U Ministarstvu građevinarstva u Beogradu predstavljen je projekat Moravskog koridora koji uskoro počinje da se gradi. Sastanku kod ministarke građevinarstva i infrastrukture Zorane Mihajlović prisustvovali su glavni projektanti, načelnici okruga kao i predstavnici opština kroz koje prolazi autoput. Među gradonačelnicima je bio i Aleksandar Ćirić, predsjednik opštine Trstenik. Autoput počinje da se gradi 15. decembra od Kruševca kako bi se povezao sa koridorom. Kada se izgradi, autoput će biti konačne dužine 112 km sa 78 mostova. Biće to najširi i najmoderniji autoput koji će biti kompletno digitalizovan. Gradiće se fazno i tako puštati u saobraćaj, a kompletna izgradnja biće završena za 4 godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije do 15. decembra sprovešće pojačanu kontrolu saobraćaja, koja će biti usmerena na kontrolu vožnje u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprava saobraćajne policije do 15. decembra godine sprovodi pojačanu kontrolu saobraćaja, najviše usmerenu na kontrolu vožnje u alkoholisanom stanju i u stanju pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ovo je međunarodna akcija i bit će sprovedena u 28 država članica Organizacije mreže saobraćajnih policija Evrope, to jest u svim državama koje sarađuju u okviru TISPOL-a, u zemljama koje su članice Evropske unije, kao i u Švajcarskoj, Norveškoj i Srbiji. Ministarstvo unutrašnjih poslova napominje da je od početka godine iz saobraćaja isključeno više od 42.000 vozača zbog vožnje u alkoholisanom stanju. Među njima više od 1.700 je upravljalo vozilom u stanju potpune alkoholisanosti. Također, 350 vozača je isključeno zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Predsjednik Grčke je priredio ispred predsjedničke palate u Atini svečani doček za predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji boravi u zvaničnoj dvodnevnoj poseti toj zemlji. Predsjednik Grčke je Aleksandra Vučića dočekao uz najviše državne počasti, crveni tepih, gardu i himne Srbije i Grčke. Tokom prvog dana posete Republici Argentini, premijerka Ana Brnabić uručila je u ime predsjednika Republike Srbije zlatnu medalju za zasluge nekadašnjoj ministarki inostranih poslova Argentine Suzani Ruiz Ćeruti. Prištinski portal Gazeta Ekspres objavio je navodnu optužnicu protiv osumnjičenih za umešanost u ubistvo Olivera Ivanovića. Taj medij najavio je izjavu zaštićenog svedoka. Prema toj optužnici, prvo osumnjičeni Nedeljko Spasojević, bivši policajac, svojim postupcima olakšao je i obezbedio put osumnjičenima nakon izvršenja ubistva. Policajci Žarko Jovanović i Dragiša Marković dozvolili su, kako se navodi, da se oštete mogući dokazi koji su se našli na licu mesta onog dana kada je Oliver Ivanović ubijen. U regionalnoj privrednoj komori Kruševac održava se petodnevna obuka za početnike u poslovanju Kako napraviti biznis plan u okviru programa promocije preduzetništva i samozapošljavanja. Cilj je da nakon obuke mogu da naprave svoj poslovni plan na osnovu koga će u banci dobiti kredit za pokretanje sopstvenog posla ili unapređenje već postojećeg.
Obuku sprovodi Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima u saradnji sa Ministarstvom privrede i Fondom za razvoj Republike Srbije, a u stručnu podršku Nemačke razvojne banke i Privredne komore Srbije. Naši polaznici će ovdje biti sa nama 8 časova, a za to vrijeme će imati mogućnost da se upoznaju sa načinom pravljenja strategije, zatim SWOT analizom, PESTEL analizom, biznis kavas modelom, kako da naprave biznis plan, pokazat ćemo im kako da naprave početne, završne bilanse i još mnoge stvari. Rezultat i cilj ove obuke je da polaznici posle 5 dana mogu da naprave svoj plan koji će odneti u banku, dobiti kredit i taj kredit iskoristiti da započnu svoj posao. Kada završe otplatu kredita, dobit će grant u iznosu 20% od iznosa kredita i najviše do 360.000 dinara. Krediti su vrlo povoljni sa kamatnim stopom od 5,6%, a moram da još napomenem šta je jako bitno, da obuka je nešto što je osnovno u programu i što svaki početnik da bi konkurisao za kredit mora da prođe. Treneri tokom petodnevne obuke bit će Zorica Lešević i Marija Vesković, koja će kandidatima ukazati na set dokumentacije koja im je neophodna za tehničku ispravnost, za podnošenje zahteva za kredit kod partnerskih banaka i proveriti da li je sva dokumentacija kompletirana pre podnošenja zahteva za kredit kod banke. Trstenički dom zdravlja u narednom periodu sprovešće 4 projekta koji se finansiraju sredstvima Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Jedan od ovih projekata odnosi se na naše najmlađe sugrađane, a vezan je za očuvanje zdravlja zuba u najranijim danima detinjstva. Poznato je da se mlečni zubi lako i brzo kvare, naročito ako je oralna higijena malog deteta neadekvatna, ukoliko su u ishrani većinom zastupljeni ugljeni hidrati ili ukoliko su prisutne navike grickanja između obroka. Neretko pranje mlečnih, pogotovo bočnih zuba, predstavlja pravi izazov za roditelje. Dete nije uvek raspoloženo za pranje, a i sama anatomija griznih površina zuba dodatno komplikuje i otežava čitav postupak pranja. Zato je veoma važno zaštititi zube na vreme, a u Trsteničkom domu zdravlja kroz redovan rad, ali i kroz predstojeći projekat, upravo se čine ovakvi koraci. Stomatološka služba je naime dobila ovaj grant za unapređenje kvaliteta u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Mi smo, naša tema je bila zalivanje fisura, put ka zdravlju stalnih molara. To je znači put zalivanje fisura koja je metoda za da nam deci budu zdravi stalni molari. Stalni molari su zubi koji rastu u 7. godini života, znači kada deca otprilike pođu u prvi razred osnovne škole. Naš je cilj da u to vreme deca dođu da radi preventive, to je jedna zalivanje fisure, moram da kažem, da je jedna od metoda gde je bezbolna, kao prvo da bezbolna metoda, preventivna metoda i na kraju naši mali pacijenti se navikavaju na stomatologe i na stomatološki rad u ordinaciji. Sve strukture društva inače moraju da se uključe u ovu našu akciju da bi smo mogli da unapredimo kvalitet zdravlja prvih stalnih molara koji prvi niču inače od stalnih zuba i koji su vrlo važni u celoj orofacijalnoj regiji za funkciju i za ceo organ žvakanja. Inače, cilj ove kampanje je da se uključe kao prvo roditelji, pošto su naši pacijenti mali, zatim škole, odnosno nastavnici, kao celokupna zdravstvena zaštita, prvoshodno stomatološka zdravstvena zaštita našeg doma zdravlja, znači naši stomatolozi, dečje preventivne stomatologije. Mi moramo da radimo na tome da se suzbije karijes. A ovo je jedna od najboljih prevencija za suzbijanje karijesa na ovim stalnim molarima, koji inače prvi niču. I oni su prijemčivi, odnosno vrlo su rizični za nastanak karijesa. Znači, cilj nam je da sačuvamo te stalne molare jednom metodom koja nije bolna, vrlo je efikasna. I ovim prilikom pozivam roditelje
da dovedu naše male pacijente, da dođu, da se dozovu pozivu kod naših stomatologa dečje preventivne stomatologije, da mogu da, da im odrade ovu metodu, odnosno zalivanje fisura. Projekat će biti realizovan od 15. decembra ove do polovine maja meseca sledeće godine. U čitaonici biblioteke Jefimija u četvrtak 12. decembra sa početkom u 18 časova biće održano predstavljanje knjige pesama Milana Mihajlovića Srne i rane. O knjizi će govoriti Milica Bakreš, Milan Mihajlović i Veroljub Vukašinović. U likovnom salonu Doma kulture u nedelju 15. decembra u 18 sati biće održana svečanost povodom obeležavanja 30 godina od obnove rada pevačkog društva Boško Jugović pri hramu Svete Trojice u Trsteniku. Pored domaćina kao gosti nastupit će crkveni hor Sveti knez Lazar iz Kruševca, hor Abrašović iz Vrnjačke banje i pevačka grupa Dren iz Velike Drenove. Javno komunalno stambeno preduzeće Komstan obaveštava građane Trstenika da će zbog intervencije na vodovodnoj mreži doći do isključenja vode 11. decembra 2019. godine u ulici Branka Radičevića u periodu od 8 do 14 časova. Mole se građani da za svoje potrebe obezbede potrebne količine vode za pomenuti period isključenja. U sredu 11. decembra 2019. godine u vremenu od 8 do 15 sati biće više kratkotrajnih isključenja električne energije u naseljenom mestu Velika Drenova i to trafostanica broj 3 prema ambulanti i trafostanica broj 8 deo prema Čukićima i prema centru. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog broja na broj telefona 711-363. I ove godine Sportski savez Trstenik pod pokroviteljstvom opštine Trstenik organizuje tradicionalnu manifestaciju Izbor najboljih sportista opštine Trstenik za 2019. godinu. Završna manifestacija na kojoj će biti uručena priznanja i nagrade najuspešnijim u ovoj godini biće održana 24. decembra u holu Doma kulture sa početkom u 18 sati. Bližimo se polako kraju kalendarske 2019. godine i kao po tradiciji sumiraju se postignuti rezultati u svim oblastima, pa tako i u sportu. Sportski savez i ove godine organizuje manifestaciju Izbor najboljih sportista opštine Trstenik za 2019. godinu. Obaveštavamo prijatelje sporta da opština Trstenik, Sportski savez i Radio Televizija Trstenik organizuju izbor najboljih sportista i kolektiva u oblasti sporta za 2019. godinu u opštini Trstenik. Izbor će se vršiti u kategorijama za pionire, za kadete, za juniore, za seniore, zatim za najbolje sportske radnike i sportske klubove. Svečanost će biti održana 24.12.2019. godine 18 časova u holu Doma kulture u Trsteniku. Pozivamo sve sportske klubove i sportiste da daju svoje predloge koji moraju da sadrže detaljno obrazloženje za nominaciju za tu kategoriju iz kojih su razloga nominovani. Predloge mogu dostaviti Kancelariji Sportskog saveza u ulici Cara Dušana broj 4 ili na telefon 710-123. Biće nam drago da se odazovete ovom pozivu i da prisustvujete ovoj manifestaciji koja se održava u holu Doma kulture, kao što sam rekao, u nadi da ćete ispoštovati naše zahteve, sportski pozdrav. I ove godine će biti uručene zahvalnice privrednicima i javnim preduzećima, zatim pojedincima koji su bivšim sportistima, koji su se nekada bavili sportom i doprinijeli razvoju sporta u Trsteniku. Zatim bit će tu i specijalnih diploma i nagrada i za sportiste koji se takmiče van Trstenika. Svi klubovi sa područja opštine Trstenik imaju rok do 15. decembra da predaju svoje predloge za kandidate u svim kategorijama sa detaljnim obrazloženjima za svakog pojedinca, a nakon toga će petočlana komisija formirana od strane Sportskog saveza izvršiti izbor najboljih pojedinaca i kolektiva za 2019. godinu. Košarkaši i prve petoletke poraženi su na svom terenu od ekipe Slogi Elite iz Kraljeva rezultatom 84:76. Derbi susret 10. kola druge regionalne lige Zapad između prve petoletke i kraljevačke Sloge Elit ispunio je očekivanja oko 400 gledalaca u Trsteničkoj hali sportova. Kvalitetnija i iskusnija ekipa iz Kraljeva ostvarila je važnu pobedu u utakmici u kojoj su od samog starta vodili, držali razliku i nisu dozvoljavali Trsteničanima da im se ozbiljnije primaknu.
Luka Erac, Nemanja Milošinović, Strahinja Beočanin, kao i Milošević i Radulović, pokazali su dobar kvalitet koji zaslužuje viši rang takmičenja. U nekoliko navrata bilo je plus 4 za goste, ali Trsteničani nisu imali snage ni sreće da preokrenu rezultat. Izostaju dobar šut za 3 poena, tako da su gosti iz Kraljeva na kraju zasluženo slavili rezultatom 84-76. Ovo je bila prilika da ih stignemo i da izjednačimo neki skor, ali eto, nažalost, nismo. Kao što si rekao, sportska sreća nije bila na našoj strani, da smo malo više nekih situacija rešili. Bio bi rezultat u našu korist. Kad smo odigrali dobru odbranu, napad nismo u pojedinim trenucima rešavali, tako da je to doprinulo konačnom rezultatu. Ali šta reći, idemo dalje. Još 4 kola su do kraja. Ništa nije izgubljeno, znači ima još da se igra i drugi deo sezone, još ovaj prvi nije završen, tako da do kraja borit ćemo se da ostvarimo onaj cilj što smo zacrtali, da probamo da se vratimo u prvu srpsku ligu. U večerašnjoj utakmici rotirao si sve raspoložive snage u pokušaju da se dođe do vredne pobede. Čini se da u par situacija je imalo šansi da se napravi preokret, imajući u vidu da su gosti vodili od početka ove utakmice. Pa da, tačno. Kad smo prelazili na 3-4 razlike koliko je bilo u jednom trenutku, nismo iskoristili neke naše napade i to je dovelo do toga da oni podignu tu razliku. Primali smo neke neshvatljive koševe ispod koša gde sam ja zahtevao od moje ekipe da zatvorimo reket, ali eto, posle Milošinović pogodio neke trojke koje, da kažem, u trenucima kad je trebalo i rezultat je otišao na njihovu stranu. Šta reći, Jakovljević nije izdržao do kraja, ta premor mišića je doprinuo do toga da nismo mogli da imamo njega do kraja utakmice. Znači, sve nešto nam nije išlo na ruku, ali pre svega zadovoljan sam, borbeni smo bili, pokazali smo da možemo da igramo i protiv najboljih i mislim da će ekipa Slog Elita da može do kraja godine, i nema ni poraz u tom drugom delu, jer mislim da je ta grupa druga malo slabija nego naša, ali opet mi tražimo tu neku našu šansu da kroz pobede do kraja da i mi ostvarimo plasmanu viši rang. U redovima prve petoletke Milan Strinković je postigao 13, Vuk Knežević 11, a Miloš Jakovljević i Aleksandar Vitkovac po 10 poena. U redovima Sloge Elit Luka Erac je postigao 29, Strahinja Beočanin 15, a Nemanja Milošinović 14 poena. Ovom pobedom Sloga Elit je obezbedila prvo mesto u prvom delu prvenstva pred play-off, u kome će košarkaši prve petoletke ući sa minusom od 2 pobede i pokušati da što boljim igrama i pobedama dođe do prvog mesta i povratak u viši rang takmičenja. U sredu se na severu Srbije očekuje suvo vreme, a u ostalim predelima biće oblačno sa slabom kišom i susnežicom, na planinama sa slabim snegom. Maksimalna temperatura kreteće se od 2 do 6 stepeni. U četvrtak i petak biće promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Maksimalna temperatura kreteće se do 11 stepeni. U petak na jugoistoku Srbije i do 13 stepeni. U noći između petka i subote i u subotu ujutru doći će do neoblačenja sa kišom i sa snegom. Za vikend će doći do razvedravanja i bit će toplije, a u nedelju i sunčano. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.